Crnogorska državna delegacija koju predvodi premijer Milo Đukanović je u kojoj su i ministri vanjskih poslova i odbrane Igor Lukšić i Milica Pejanović-Đurišić doputovala je danas u Kardiv gdje će učestvovati na 26. NATO samitu, čiji je domaćin britanski premijer David Cameron. Na samitu će učestvovati i predsjednik Sjedinjenih američkih država Barack Obama, njemačka kancelarka Angela Merkel, predsjednik Francuske François Hollande, te lideri i ministri iz 60 zemalja svijeta. Imajući u vidu da se samit održava u trenutku dok traje kriza u Ukrajini i kad se završava najduža NATO misija u Afganistanu, onda bi ovaj samit trebalo da definiše nove pozicije ili strategije NATO-a kao najuticajnijeg faktora u izgradnji globalne bezbjednosti i stabilnosti. Na poziv generalnog sekretara NATO-a Andersa Fog Rasmusena, crnogorski premijer Milo Đukanović će se tokom trajanja samita u Velsu naći za istim stolom sa svjetskim liderima kada na dnevnom redu bude Afganistan, dok će šef diplomatije Igor Lukšić učestovati na sastanku ministara NATO-a sa državama aspirantima za članstvo, Crnom Gorom, Makedonijom, Bosnom i Hercegovinom i Gruzijom. Samit NATO-a se inače održava u luksuznom rizortu u Newportu nadomak Cardiffa. Dok svjetski lideri pristižu u glavni grad Velsa, na ulicama je već raspoređeno više od 9000 policajaca koji će sa kopna, vode i iz vazduha brinuti o bezbjednosti učesnika samita. Everything's prepared. Just to reassure the public. U Cardiff je doputovalo i više od 2000 novinara i fotoreportera iz cijelog svijeta koji će slikom i riječju izvještavati sa događaja za koji mnogi analitičari tvrde da će u velikoj mjeri odrediti u kom pravcu će se rješavati najveća kriza u odnosima NATO-a i Rusije od vremena Hladnog rata. Građani Cardiffa imaju različita očekivanja od najvećeg bezbjednostnog samita na svijetu. Three days ago we had 8 helicopters flying around. Now what's the cost of that? If something happens, something happens, and you know, I think there's far worse things happening in the world that all these leaders need this much protection. Well, I expect that the NATO summit will be one of the most important meetings of the year because so many things are happening, and they'll sort get it sorted because this is an opportunity for them to do that, isn't it? Yes. It's better than do it over the phone. Iako samit u Velsu neće biti samit proširenja, region Zapadnog Balkana, uključujući Crnu Goru, posebno je zainteresovan za ishod samita, kroz ono što je nastavak procesa proširenja na države regiona, kao i učešće u NATO vođenim misijama. Zato od samita u Velsu Crna Gora očekuje potvrdu ranije iznijetog stava sa ministarskog sastanka u Briselu u junu mjesecu, da će se sa Crnom Gorom voditi intenzivni i fokusirani razgovori i da će, ukoliko ispuni sve uslove do kraja 2015. godine, kao kandidat najbliži članstvu, Crna Gora dobiti poziv za priključenje alijansi.